Ti učio pokret u 3+, prateći djelatnost drugih gradova u okruženju. Čačka, Vrnjačke Banje, Užica, Šapca, Čajetine, Požege i očekujem da ćemo u narednim mjesecima uspjeti da obogatimo porodicu gradova i opština u Srbiji koje žele da pomognu majkama troje i više djece. Ceo koncept se zasniva na saradnji između udruženja, između gradova i opština koje obezbeđuju novac za članstvo u ovom udruženju, za izradu kartica i onih privrednih subjekata koji žele da budu društveni odgovorni, da pomognu majkama i očevima troje i više djece. Ja sam jako zadovoljan što su naše ustanove, Kraljevačko pozorište, Narodna biblioteka Stefan Prvovečani, Sportski centar Iba, odlučili da učestvuju i da pomognu nižim cijenama karata za bazen, nižim cijenama karata za pozorište i za članstvo u biblioteci. Zadovoljan sam što su odbojkaški klub Tehničar, ženski rukometni klub Metalac, košarkaški klub Play odlučili da deca, kojih ima troje u porodici, mogu kod njih da treniraju potpuno besplatno. Srećan sam i što su privatne firme, agencije za čišćenje, za hemijsko čišćenje, igraonice, odlučile da pomognu našim majkama troje više djece. Kao što su majke troje više djece ponosne, zato što su rodile troje djece koje će sutra dan biti dobri đaci, profesori, lekari, radnici i pomoći razvoju ovog društva, treba da čestitamo i preduzećima koji su odlučili da daju popuste, jer i oni su ponosni zbog toga što žele da pomognu da imamo više djece i da se više beba rađa. Ja očekujem da će još više preduzeća želeti da se priključi ovoj akciji i da će grad Kraljevo nastaviti da sarađuje s ovim udruženjem i u godinama koje slede. Zbog toga vas molim da pažljivo saslušate zamjenika načelnika gradske uprave Dejana Ćajića, koji će objasniti šta treba da urade majke troje i više djece i šta treba da urade i samohrani očevi. Da oni ljudi koji imaju troje i više djece koji žive sa njima, kako da oni pristupe organizaciji jer i oni imaju pravo na popust. I da razrešimo još neke dileme, a na prvom mjestu to je ko sve ima pravo. Sve one žene koje žive na teritoriji Kraljeva, koje imaju troje djece, od kojih je makar jedno maloletno. Dakle, ukoliko imate dvoje djece koje su starije od 18 godina, a jedno dijete je mlađe, vi i dalje imate tu mogućnost. Naravno, ukoliko su vam sva djeca mlađa od 18 godina, vi u svakom slučaju imate mogućnost da koristite ove popuste duži niz godina. I ono što još treba naglasiti, dakle, pored ovih 120 firmi iz Kraljeva koje daju popuste, sve one firme koje su potpisale ugovor s udruženjem 3+, a imaju svoje radnje u cijeloj Srbiji, popusti će važiti i u Kraljevu. To je i DM, to je i Win-Win, to su i mnoge druge kompanije koje imaju svoje radnje širom Srbije. Pristupanjem ovom udruženju, majke iz Kraljeva su konačno dobile.